Dobroveče, uvaženi gledalci, pratite Vink. Počinjemo naslovima dana. Predsjednik opštine Milutin Simović prilikom posjete udruženju penzionera Nikšić naglasio da još oko 200 penzionera nema riješeno stambeno pitanje i da je opština odlučna da pomogne u rješavanju tog problema. Simović je saopštio da će lokalna uprava kao jednokratan vid podrške udruženju penzionera uplatiti 3000 eura. Prilikom posjete Staroj Varoši, predsjednik opštine Milutin Simović upoznao se sa ključnim infrastrukturnim problemima. Obilazeći ovaj dio grada, konstatovano je da je puno urađeno, ali da ima prostora za napredak. Još 415 novopozitivnih slučajeva koronavirusa. U Nikšiću 43. Prijavljeno 13 smrtnih ishoda. Sutra sunčano, mjestimično uz malu do umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura 18 stepeni. O najavljenim i ostalim temama opširnije. Na sjednici udruženja penzionera Nikšić prisustvovao je i predsjednik opštine Nikšić Milutin Simović. Tom prilikom istaknuta je dosadašnja dobra saradnja udruženja i lokalne uprave, a glavna tema sastanka bila je inicijativa o izgradnji još jedne stambene zgrade za pripadnike treće dobi. Osim toga, na predlog predsjednika Simovića, opština će na račun udruženja penzionera uplatiti 3000 eura kao pomoć najugroženijim članovima. Dosadašnja dobra saradnja udruženja penzionera Nikšić i lokalne uprave kao i nadležnih državnih institucija ogleda se u izgradnji dvije stambene zgrade sa oko 150 stanova za pripadnike treće dobi po povoljnim uslovima. Ta saradnja nastavit će se i u narednom periodu, poručio je predsjednik opštine Milutin Simović. Ne želimo taj projekat da zaustavljamo, naprotiv, želimo da ga ubrzamo. Zašto? Zato što prema podacima koje sam dobio, ovdje u Nikšiću ima oko 200 penzionera koji nijesu riješili svoje stambeno pitanje. 200 penzionera koji su kroz svoj radni vijek izdvajali u stambeni fond. A to im se nije vratilo ni kroz dobijeni stambeni kredit, ni kroz dobijeni stan. Ja mislim da to nikad ne smijemo da zaboravimo i ako smo mogli da napravimo ovih 160 stanova, pitan se zašto ne možemo napraviti još tih 200. Ja mislim da možemo. Ja mislim da možemo i mislim da trebamo. Razumijemo situaciju u kojoj se nalazimo. Sad evo šta možemo da uradimo i šta može da se odradi, koja je situacija, sami vidite. Nemam šta da vi pričam, tu je gradonačelnik, postavljat ćemo pitanje, vidjet ćemo šta nam je najbolje da radimo. Prema tome, bit će dogovora, bit će rada, bit ćemo svega. Simović se nada da podrška sa državnog nivoa neće izostati ni ovog puta, jer su penzioneri to zaslužili. U tom slučaju, ja mislim da mi imamo jasno trasiran put kako možemo u narednom periodu nastaviti sa ovim dobrim projektima. To su racionalni projekti, to su projekti gdje cijena stana za penzionera ne treba da bude skuplja nego što je do sada 310 eura. Opština će dati svoje učešće kroz zemljište, ponavljam, i kroz oslobođene komunalije i ajmo da svi zajedno budemo tu, da kažem, snažni u svojim zahtjevima, u očekivanjima da se stvori, da se obezbijedi i ostatak one konstrukcije finansiranja koja je do skoro važila. Izmjenama i dopunama zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju i povećanju minimalnih penzija na 147 eura nije urađeno mnogo, ali napravljeni su prvi koraci ka kreiranju daljeg poboljšanja uslova života pripadnika treće dobi. Ono na čemu treba dalje raditi jeste održivost penzionog sistema, kazao je Simović. Penzioni sistem koji počiva na toj međugeneracijskoj solidarnosti, a moramo da ga učinimo održivim. I to ćemo biti jedino, uspješni ako se na tome istraje. Mi s ponosom smo do sada govorili da je poseban kvalitet bio u funkcionisanju penzionog zdravstvenog sistema, što penzije u Crnoj Gori do danas jednoga dana nisu kasnili, nego smo imali redovnost. Udruženje penzionera Nikšić broji 15.714 članova, od kojih 1.595 prima najnižu penziju. Saslušavši probleme koje imaju neki članovi, na predlog prvog čovjeka Nikšića, lokalna uprava će pomoći ovo udruženje sa 3.000 eura.
U želji da u neposrednoj komunikaciji sa građanima sazna koji su to ključni problemi koji ih tište, na koji način ih zajednički riješiti, predsjednik opštine Nikšić Milutin Simović obišao je Staru Varoš i razgovarao sa mještanima. Konstatovano je da je po pitanju infrastrukture puno urađeno, ali da ima prostora za stvaranje još kvalitetnih uslova za život mještana ovog kraja. Prilikom posjete Staroj Varoši, predsjednik opštine Nikšić Milutin Simović u razgovoru sa mještanima upoznao se sa ključnim infrastrukturnim problemima koji ih tište i koje bi trebalo riješiti. Obilazeći ovaj dio grada, konstatovano je da je puno urađeno, ali da ima prostora za napredak, dodatan rad i poboljšanje, kako bi uslovi za život bili još kvalitetniji. Ja mislim da pitanje osvjetljenja, to moramo rešavati mnogo brzo, pitanje neke čuvene lokve o kojoj sam ja upoznat još od 2016. godine, za mene je neshvatljivo da to toliko godina traje. Pitanje bulevara, gdje mi je danas saopšteno da se na bulevaru nedeljno dese po nekolike nesreće tih ležećih policajaca, čini mi se da su to neki problemi koji ne traže toliko ni finansijskih sredstava, traže upravo ovo što radimo ovih dana. Prepoznati to na licu mjesta i riješiti efikasno. Za mještane Stare Varoši i Muševine posjeta prvog čovjeka grada sa kojim su u neposrednom razgovoru mogli da iznesu mišljenje i stavove o urađenom, dodatnim projektima na kojima bi trebalo raditi, veoma je značajna. Pozdravljaju izdvojeno vrijeme, izlazak na teren, obilazak mjesne zajednice i spremnost predsjednika Simovića da sasluša građane i sazna sa kojim se problemima susreću. Ja mu se u ime svih mojih komšija zahvaljujem u to ime što je sagledao probleme maltene od kraja do početka. Probleme smo prezentovali, gradonačelnik je sa jednim dijelom problema već bio upoznat zbog svojih saradnika, očigledno da su rešivi. I mislim da smo našli konkretna rješenja za svakog ponaosob od početka do kraja naselja. Po ocjeni predsjednika Simovića, ovakav pristup i način komunikacije sa građanima je ključan, kako bi se imala jasna slika o uslovima života, uvidjeli problemi ukoliko postoje i zajednički pronašlo najbolje rješenje. Mislim da je ovo jedino mogući i najbolji pristup, izaći na teren sa glavnim gradskim arhitektom, odgovornim čovjekom koji dobro poznaje cijeli grad Nikšić, gdje na licu mjesta daje predloge sa ostalim svojim saradnicima i u tom neposrednom razgovoru sa građanima prepoznati taj problem, osjetiti ga na licu mjesta, jer i rekao sam i tokom našeg razgovora da je to mnogo bolje, mnogo efikasnije nego kada se upoznavam putem dopisa, putem određenih telefonskih poziva ili slično. Ja mislim da je ovo najefikasnije i da ovakav pristup u rješavanju problema daje najveću garanciju da ćemo praviti iskorake na dobro građana Stare Varoši, a time i cijelog Nikšića. Nastavit ćemo sa ovakvim pristupom i još želim da kažem da ovakav pristup i ova metodologija negdje dodatno obavezuje. Dodatno obavezuje susret sa građanima, data riječ i zbog toga se trudimo da u ovim obilascima obećamo ono što je realno i ono što je moguće. I u narednom periodu u lokalnoj upravi radit će na otvorenoj i transparentnoj komunikaciji sa građanima kako bi svi zajedno doprinijeli još boljim i kvalitetnijim uslovima za život, a time uticali na razvoj i prosperitet grada pod Trebisom. Sutra će biti održana 23. sjednica Skupštine opštine Nikšić u ovom sazivu. Poslanici lokalnog parlamenta između ostalog će razmatrati prijedlog odluke o mjerama podrške građanima i privrednim subjektima na teritoriji opštine Nikšić radi ublažavanja posljedica koronavirusa. Razgovaraće se i o naknadi za komunalno opremanje građevinskog zemljišta, godišnjoj naknadi za korištenje prostora za bespravne objekte, kao i izmjenama i dopunama odluke o postavljanju, odnosno građenju i uklanjanju pomoćnih objekata na teritoriji opštine. Na dnevnom redu naći će se i prijedlog odluke o usvajanju lokalnog programa socijalnog stanovanja opštine za narednu godinu, kao i informacije o stanju i aktivnostima na ostvarivanju potreba i interesa građana u mjesnim zajednicama. Skupština počinje u 10 sati. A na Gradskom trgu večeras je upriličena premijera pjesme U mom gradu, zajedničkog projekta opštine Nikšić i muzičara iz našeg grada.
Pjesma u mom gradu predstavlja želju nikšićkih muzičara da u vremenu pandemije sugrađanima pruže razonodu i podsjete na sve ljepote koje se nalaze u našem gradu. Prema riječima autora pjesme Petra Šundića, ovo je numera koja šalje poruku ljubavi i zajedništva. Ovo je bila godina jednih velikih stresova, prije svega to mislim na zdravlje, na brojne smrtne slučajeve, na brojne financijske krahove ljudi, na jedan veliki stres, ali mislim prosto, ja sam želio da animiram ono u čemu sam uvijek bio najprepoznatljiviji, a to su moji dragi nikšićki muzičari s kojima je Benefest počeo svoje prvo ostvarenje, koji su sve srdačno i sa punim razumijevanjem prihvatili moj poziv u jednoj želji, kao što i sama pjesma kaže, da svako svakog voli baš, ova će pjesma uvjeren se trajati. Ona je već u spotu se pojavljuju brojni naši sugrađani i prije svega poruka ove pjesme da svijet ostaje na mladim ljudima i da mladi ljudi treba da budu budućnost ovog grada. Ovaj projekat je podržan i od strane opštine Nikšić, koja je, kako kaže Šundić, odmah prepoznala značaj i poruku numere. Prije svega bih se zahvalio predsjedniku opštine gospodinu Milutinu Simoviću koji je automatski na prvu moju ideju prihvatio, financijski podržao. Mi smo na Bedumu mjesec dana imali neprestano probe i negdje u tišini i u miru radili, pripremali se za sve ovo, želeći da ova godina se konča na najbolji mogući način. Nikšić je oduvijek bio grad kulture i iznjedrio je mnoge talente. To se još jednom dokazalo kao istinito obzirom da je u realizaciji pjesme učestvovalo više od 10 nikšićkih muzičara. Nina Žižić, Jelena Zvicer i Tijana Blečić, sjajna tri vokala, ovo je isključivo dakle, nikšićki produkt, nikšićki muzičari, za bubljevima je Bogdan Petković, dakle Boćo Petković, također duvačka sekcija Ivana Vavić, saksofon, trombon, Dejan Ljujić, Stefan Bjeletić, truba, potom klinec sjajno talentovani Ivan Burić za violinom, potom za klavirom Petar Šundić, zatim Milan Bajrić za koji se pojavi ulozi pratećih vokala, također je tu i sjajan gitarista Dragan Martinović, kao i jedan sjajan dečko koji studira na Cetinskoj akademiji kontrabas, Mihajlo Pešut. Dakle, sniman u studiju kod Bojana Dobrilovića. Nina Žižić i Jelena Zvicer, dva glavna vokala ovog ostvarenja, ne kriju oduševljenje zbog učešća u stvaranju ove numere i nadaju se da će sličnih projekata biti i u budućnosti. Pa iskreno, što se tiče ove 2020. godine, ovo je nešto najljepše što mi se dogodilo proteklih, eto, sad već godinu dana. I jako sam srećna što možemo nekako na ovaj način da pružimo i Nikšiću, a i svim ostalim, zato što kome god sam pustila pjesmu i spot, oduševljeni su pozitivom, da im pružimo nadu, makar kroz pjesmu i kroz tu razigranu atmosferu u spotu, da će biti bolje. Neko moje lično zadovoljstvo od tog prvog dana kad sam čula pjesmu, zaista sam vjerovala da će ovo bude fenomenalna stvar za naš grad. Nekako mi daje vjeru da ćemo mi, nikšićki talentovani muzičari, da se nećemo zaustaviti na ovom projektu, nego da ćemo se i dalje negdje okupljati i pjevati ovakve pjesme, jer zaista mislim da ova pjesma je jako kvalitetna i mislim da će vas sve koji budu slušali iznenaditi, jer mislim da ljudi nijesu ovo očekivali. Istog mišljenja su i sugrađani, koji su sa velikom pažnjom propratili premijeru. Pa što se tiče pjesme, ne razumijem se baš najbolje u muziku i tu neku umjetnost, ali veliki sam lokal patriota, tako da što se god tiče mog grada, punim srcem to pozdravljam i mogu da kažem da mi se više nego sviđa. Predstavlja naš grad u najboljem mogućem svjetlu i kao što i u samoj pjesmi kaže, u Nikšiću svak svakog voli. Tako da to bi bila onako i poruka pjesme i poruka moja lična, da ove praznike provedemo u krugu porodice i što je najvažnije sa ljubavlju. Pjesma je lijepa, baš je nešto ovako trebalo našem Nikšiću, nešto najljepše, još sad idu praznici, imamo i bazar ove godine u Nikšiću i sve i ova pjesma je nešto što nam je baš trebalo. Pored muzičara, u realizaciji spota učestvovali su i mališani iz plesnog kluba Royal, dok video produkciju potpisuje televizija Nikšić.
Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom koronavirusa su od posljednjeg preseka završile analizu i institutu dostavile rezultate za 1499 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 415 novopozitivnih slučajeva infekcije. Najviše iz Podgorice 211, slijedi Nikšić sa 43 slučaja. Od jučerašnjeg presjeka institutu je prijavljeno 13 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Nikšića 2, Rožaja 2, Plužina 2, Podgorice, Bara, Herceg Novog, Bilog Polja, Berana, Tuzi i Andrijevice. Najstariji preminuli je imao 83 godine, a najmlađi 50 godina. Prijavljen je oporavak kod 453 pacijenta. Uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 9403. A u Nikšićkoj bolnici hospitalizovano je 89 COVID-pozitivnih pacijenata, kazao je direktor opšte bolnice dr. Ilija Ašanin. Trenutno je 13 pacijenata životno ugroženo i nalaze se u jedinici intenzivnog liječenja, 5 pacijenata je na neinvanzivnoj ventilaciji, a ostali su stabilnih vitalnih parametara. Osim zdravstvenih ustanova, danas je u Nikšiću završena dekontaminacija Trga Slobode, zgrade opštine, komunalne policije i centra bezbjednosti, objavilo je Ministarstvo odbrane na zvaničnom Twitter nalogu. A Evropska unija i u vrijeme pandemije izazvane virusom COVID-19 pružila je Crnoj Gori veliku finansijsku podršku kako bi se ublažili ekonomski i društveni efekti krize izazvane koronavirusom. Ocjenjeno je na današnjem sastanku ministarke zdravlja Jelene Borovinić-Bojović i šefice delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Oane Kristine Pope. Ambasadorka Popa je saopštila da je Evropska unija od izbijanja pandemije koronavirusa do danas obezbijedila Crnoj Gori bespovratnu finansijsku pomoć u vrijednosti od 53 miliona eura, kao i dodatnih 60 miliona eura izuzetno povoljnih kreditnih sredstava. Popa je također podsjetila da će dio bespovratne finansijske pomoći Evropske unije biti usmjeren na izgradnju dvije nove bolnice za infektivne bolesti i dermatovenerologiju u okviru kliničkog centra. Premijer Zdravko Krivokapić poručio je da je strateški cilj Crne Gore da budemo 28. članica Evropske unije. On se danas u Briselu sastao sa Evropskim komesarom za proširenje Oliverom Varheljem i predsjednicom predstavničkog doma Kraljevine Belgije Eliane Tillier, koja je poručila da bi ta zemlja bila srećna kada bi Crna Gora postala 28. članica Evropske unije. Ovaj današnji predivan razgovor odnosio se na 4 ključne teme, pa evo ja bih krenuo od prve teme koja je vezana za vaš rad, a to je sloboda medija. Drugi dio teme odnosio se na vladavinu prava i problem koji je vezan za poglavlje 23 i 24 sa posebnim akcentom na nacionalni savjet koji će biti formiran u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Jedna od značajnih tema je, kao uvijek u ovim prilikama, i odnos Crne Gore prema pandemiji koja je zahvatila čitav svijet i naravno najznačajniji je taj jedan impuls koji smo dobili vezan za ekonomski razvoj i buduće investicije. Napravili smo taj prvi preliminarni početak budućih razgovora koji će biti sigurno plodonosan. Gledamo pregled i ostalih aktualnosti iz Crne Gore. Ispravnost političkog kursa Demokratske partije socijalista potvrđena je jučerašnjim stavom premijera Zdravka Krivokapića da je NATO savez najbolji izbor za Crnu Goru i druge države u regionu, saopšteno iz ove partije. Demokratska partija socijalista i njeni koalicioni partneri su svojim ispravnim i promišljenim odlukama mijenjali Crnu Goru nabolje. Trasirali smo strateški put države koji je u najboljem interesu naših građana. Beskompromisno i uprkos preprekama, sada se vidi da taj euroatlantski put nikad nije imao pravu alternativu. Toj činjenici će morati da se prilagode i oni koji su ga populistički i politikanski na najgore načine osporavali, zaključuje se u saopštenju. Predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić sastao se sa reisom Islamske zajednice u Crnoj Gori Rifatom Fejzićem i njegovim saradnicima Fuadom Čekićem i Muharemom Demirovićem i zahvalio na nemjerljivom doprinosu koji Islamska zajednica daje očuvanju multivjerskog sklada
i afirmaciji građanskih vrijednosti na kojima počiva crnogorsko društvo. Rejzi Fezić je izrazio zadovoljstvo prilikom da u direktnoj komunikaciji sa predsjednikom Skupštine razmini mišljenja o aktuelnim temama, konstatujući odličnu saradnju u prethodnom periodu. Ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesna Bratić danas se sastala sa rektorom Cetinske bogoslovije Gojkom Perovićem. Kako je saopšteno iz ministarstva, taj resor će aktivno učestvovati u integrisanju Cetinske bogoslovije u obrazovni sistem Crne Gore. Od 31. decembra do 18. januara zaposleni dolaze po potrebi u školu koliko to zahtijevaju određene aktivnosti kao što su održavanje odjeljenskih i nastavničkih vijeća, odnosno priprema za početak trećeg kvalifikacionog perioda, saopšteno iz Ministarstva prosvjete. Ovim su pojasnili odluku koja je danas objavljena u medijima, koja se odnosi na korištenje zimskog raspusta za nastavnike u školama. Poslanik Demokratske partije socijalista Luić Škrelja izabran je jednoglasno za zamjenika predsjednika administrativnog odbora. Na dnevnom redu sjednice zakazane za sutra i pokretanje postupka na imenovanje dva člana Savjeta Agencije za elektronske medije, utvrđivanje predloga odluke o izboru predsjednika i članova Komisije za praćenje i kontrolu postupka privatizacije, kao i utvrđivanje liste kandidata o izboru predsjednika i članova stalnih odbora Skupštine Crne Gore 27. saziva. Nakon što je iz budžeta Fonda za zdravstveno osiguranje opredjeljeno 700.000 eura, započet je proces nabavke dodatne količine lične zaštitne opreme i 10.000 doza vakcina protiv sezonskog gripa, saopšteno je iz Montefarma. Potrebu za novim dozama vakcina protiv sezonskog gripa iskazale su javne zdravstvene ustanove nakon što je u prvoj fazi vakcinacije potrošena 31.000 doza vakcina. Ski centar Kolašin 1600 trebalo bi do vikenda nakon skoro mjesec dana dobije struju, što bi značilo da će sredinom ili krajem naredne sedmice zvanično početi i zimska turistička sezona, saopštio je direktor skijališta Crne Gore Miloš Popović. Zbog izgradnje 5 hotela bilo je neophodno izmisliti trasu elektroenergetskog kabla koji povezuje glavnu trafostanicu sa ski centrom, što je bio razlog prekida napajanja, kazao je Popović. Tvrdi da to nije uticalo na pripremu zimske turističke sezone, te da je ski centar apsolutno spreman da primi prve skijaše i turiste. Uprava policije sutra počinje kampanju Stop za neregistrovana vozila. Biće pojačana kontrola učesnika u saobraćaju, a prekršioci će biti sankcionisani u skladu sa zakonom, saopšteno je iz policije. Kampanja će trajati do 24. decembra na svim magistralnim i regionalnim putevima, naseljima, lokalnim putevima i ulicama. Sutra sunčano, mjestimično uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar uglavnom slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od minus 5 do 8, najviša dnevna u Crnoj Gori sutra 18 stepeni. Na kraju vinka podsjećanje na naslove dana. Predsjednik opštine Milutin Simović prilikom posjete udruženju penzionera Nikšić naglasio da još oko 200 penzionera nema riješeno stambeno pitanje i da je opština odlučna da pomogne u rješavanju tog problema. Simović je saopštio da će lokalna uprava kao jednokratan vid podrške udruženju penzionera uplatiti 3.000 eura. Prilikom posjete Staroj Varoši predsjednik opštine Milutin Simović upoznao se sa ključnim infrastrukturnim problemima. Obilazeći ovaj dio grada, konstatovano je da je puno urađeno, ali da ima prostora za napredak. Još 415 novopozitivnih slučajeva koronavirusa. U Nikšiću 43. Prijavljeno 13 smrtnih ishoda. Sutra sunčano, mjestimično uz malu do umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura 18 stepeni. Bilo bi to sve u ovom izdanju Vinka. Hvala za pažnju i ugodnu noć uz naš program.